Poput ponedeljka i utorka, u sredu očekuje nas promenljivo oblačno vreme, mestimično sa kišom, posle podne i pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab umeren, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od 10 do 16 stepeni, a maksimalna od 21 do 26 stepeni. Do kraja nedelje očekuje nas promenljivo oblačno vreme. Hvala na pažnji.